Poštovani gledalci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova za četvrtak 20. januar. U poslednja 24 sata u Srbiji je registrovano 17.105 slučajeva zaraze koronavirusom, od testiranih 36.830 uzoraka. Od posledica zaraze preminulo je još 29 osoba, a na respiratorima je 117 pacijenata. Epidemiolog dr. Radmilo Petrović izjavio je da očekuje da vrh talasa koronavirusa bude u prvoj polovini februara i naveo da se ne zna tačno kada će biti kraj pandemije jer je koronavirus iznenađenja, ali da je vakcinacija jedini način da se ljudi zaštite jer vakcina štiti 24 sata, a maske samo dok ih nosimo. Tim za škole doneo je odluku da od 24. januara učenici od 1. do 4. razreda osnovnih škola nastavu pohađaju neposredno, dok će učenici od 5. do 8. razreda obrazovno-vaspitni rad pratiti po kombinovanom modelu i ići u školu dan za danom, podeljeni u dve grupe. Za učenike srednjih škola nastava će također odvijati se prema kombinovanom modelu. Kako se navodi u saopštenju, ovakva odluka doneta je nakon detaljne analize svih parametara i podataka nadležnih institucija. Prema posljednjim informacijama Republičke izborne komisije o rezultatima referenduma obrađeno je 99,89% glasačkih mesta, a od toga je za da glasalo 59,59%, za ne glasalo je 39,38% glasača. Na 9 glasačkih mesta u Srbiji biće ponovljeno glasanje za referendum, jer na tim mestima nije mogao da se utvrdi rezultat ili je rezultat bio poništen, rečeno je danas na sednici Republičke izborne komisije. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja profesor dr. Darija Kisić-Tepavčević sastala se u Dubaju sa ministrom za ljudske resurse i emiratizaciju Ujedinjenih Arapskih Emirata doktorom Abdul Rahmanom Al-Avarom, sa kojim je razgovarala o jačanju saradnje dva ministarstva u oblastima od zajedničkog interesa, imajući u vidu da prema podacima u Ujedinjenim Arapskim Emiratima živi i radi više od 10.000 državljana Srbije, ministarka Kisić-Tepavčević i ministar Al-Avar saglasili su se da postoji interes za zaključivanje sporazuma o privremenom zapošljavanju između dve zemlje. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi uhapsili su DR starog 40 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubijanje i zlostavljanje životinja. Sumnja se da je prethodne noći u svom dvorištu zatekao psa, uhvatio ga i odneo do jednog fudbalskog terena, a onda obesio drvo, usled čega je pas uginuo, saopštila je policijska uprava Sremska Mitrovica. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi. DR je uhapšen zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo ubijanje i zlostavljanje životinja. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su DL starog 65 godina i BSČ staru 36 godina zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa stana u kojem su zatečeni DL i osumnjičena BSČ, policija je pronašla kilogram biljne materije za koju se sumnja da je marihuana i kilogram i 27 grama supstance nalik na amfetamin. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom će u roku uz krivičnu prijavu biti privedeni Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Pšenica posejana u optimalnom roku od 10. do 20. oktobra dobro je ušla u zimu. Nalazi se u fazi bokorenja i to je stanje kada je ona najotpornija na niske temperature i za sada nema vidnih znakova oštećenja, jer njena sadašnja kondicija najviše zavisi od vremena setve, koja je u Staropazovačkom ataru prošle jeseni završena u optimalnom agrotehničkom roku. Na teritoriji Staropazovačke opštine nalazi se na 5.800 hektara, od toga 2.300
lista pripada poljoprivrednim preduzećima i zadrugama, a u individualnom sektoru 3.500 hektara. Ječam, raž i uljana repica, koje su također posejani u optimalnom roku, nalaze se isto u dobrom stanju. Na većini parcela je jesenas rađena zaštita od glodara, a tamo gde tada nije bilo potrebe za ovim tretmanom, sada je primetno otvaranje aktivnih rupa. Poljski miševi mogu načiniti ogromnu štetu i zato je savet da se uradi kontrola. Treba obići njive, a sa tretmanom protiv glodara sačekati stabilno vreme ili duži suvi period ili više hladnih dana, kaže Irena Ninković, zaštitar bilja u staropazovačkom Delta Agraru. U narednom periodu sledi i prihrana. Ko se opredelio za ureu, trebalo bi da to uradi već krajem januara, čim se steknu uslovi, dok prihrana anom ili drugim đubrivom sledi malo kasnije. Prva prihrana se savetuje u fazi bokorenja, a druga u fazi vlatanja. Samo dan posle bogojavljenja, Srpska pravoslavna crkva i vernici slave sabor Svetog Jovana, preteče i krstitelja, praznik u čast onome koji je poslužio tajni božanskog krštenja. Jovandan je česta krsna slava. U našem narodu Sveti Jovan je izuzetno cenjen. Pri sklapanju kumstva i pobratimstva obavezno se pominje ime ovog sveca, često se slavi i kao krsno ime. Današnji praznik naziva se saborom zbog toga što se ljudi danas sabiraju u crkvama slaveći Svetog Jovana Krstitelja. Praznuje se nekoliko puta godišnje, ali najviše svečara ima baš na ovaj dan. Sutra ujutro i prepodne umereno do potpuno oblačno, na severu sa sunčanim intervalima, a posle podne delimično razvedravanje. U brdsko-planinskim predelima moguće provejavanje slabog snega. Vetar slab i umeren, povremeno i jak severozapadni. Ujutru temperatura od -3 do 1, a maksimalna dnevna od 1 do 5 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.